Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 45-godišnjeg MJ zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Sumnja se da je u Novoj Pazovi, upravljajući automobilom sa 2,42 promila alkohola u organizmu, udario pešaka koji je preminuo na putu do bolnice. Po nalogu višeg javnog tužioca u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku je priveden u tužilaštvo. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Teže povređeni dečaci u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Bugarskoj prebačeni su iz bolnice u Staroj Zagori u Sofiju na dalje lečenje. Ostali su krenuli za Srbiju, a na granici ih je sačekala medicinska ekipa iz Niša i odvezla do Tiršove. Najteže povređeni ostaju u Bugarskoj. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar, koji je sa svojim kolegom iz Bugarske obišao ranije povređene koji su bili u bolnici u Staroj Zagori u Bugarskoj, istakao je da je razgovarao sa decom i odraslima i da se operisano dete osjeća dobro. Da podsjetimo, osmoro dece i četvoro odraslih je povređeno kada je srpski autobus upao u jarak i prevrnuo se na autoputu za Sofiju u Bugarskoj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da ide u Brisel na dijalog Beograda i Prištine kako bi pokušao da očuva mir i stabilnost. To je, ističe, njegov jedini cilj. Poručuje da Beograd nema problem sa temama, ali da se zna kako mora da izgleda zajednica srpskih opština. Aleksandar Vučić je nakon prisustva prikazu novo proizvedenog naoružanja poručio da Srbija nikome i ničim ne preti, već želi samo da obezbedi poštovanje međunarodnih pravila i međunarodno pravnih normi od rezolucije Ujedinjenih nacija 1244 do Briselskog sporazuma. Na pitanje da li će Beograd staviti na dnevni red temu tablica jer se bliži 1. septembar do kada je Priština odložila odluku o reciprocitetu, Vučić je rekao da Beograd nema problem sa temama. Pregovori o utvrđivanju minimalne cene rada za sledeću godinu počinju danas. Socijalni partneri, vlada Srbije, sindikati i poslodavci su saglasni da minimalac treba da se poveća, s tim što se iznos povećanja koju smatraju prihvatljivom razlikuje. Ministar finansija Siniša Mali nedavno je za Tanjug rekao da je realno da minimalna zarada u 2023. godini bude 40.000 dinara. Sindikati pak smatraju da su sada konačno ispunjeni uslovi da minimalna zarada dostigne minimalnu potrošačku korpu, pa bi u skladu sa tim ona iznosila oko 43.000 dinara. Završni ispit u avgustovskom roku u skladu sa kalendarom aktivnosti za sprovođenje završnog ispita na kraju osnovnog obrazovanja i vaspitanja za školsku 2021/22 godinu biće održan 17., 18. i 19. avgusta, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Završni ispit u avgustovskom roku polažu samo oni učenici 8. razreda koji iz različitih objektivnih razloga nisu polagali u junskom roku. Konačni rezultati završnog ispita će biti poznati 22. avgusta, dok se upis učenika u srednje škole u trećem upisnom krugu vrši neposredno u školi u petak i subotu 26. i 27. avgusta. Večeras od 21.30 vršit će se ispiranje vodovodne mreže u čitavom naselju Stara Pazova i trajaće do ranih jutarnjih časova. Mole se korisnici da ukoliko dođe do zamućenja vode u toku noći, puste vodu sa svojih slavina da isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Takođe je preporuka da ne uključuju svoje uređaje koji koriste vodu, kao što su mašine za veš ili mašine za sudove u navedenom periodu. Za sve dodatne informacije možete pozvati sledeći telefonski broj 022 310 330 koji je dostupan 24 sata. Prema najavama iz EPS-a sutra od 8 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Golubincima u sledećim ulicama: Šimanovačka ulica od brojeva 12 i 19 do kraja ulice, zatim Pazovačka ulica od brojeva 16 i 19 do kraja ulice, Vojačka, Zemunska, Novosadska, Omladinska, Radnička, Begejska ulica i ulica Đurđevska od brojeva 108 i 119 do kraja ulice.
Tokom vikenda odigrano je prvo kolo svih liga u kojima igraju fudbalski klubovi iz naše opštine. Omladinac je u Novim Banovcima savladan od ekipe Beče 1918 rezultatom 0:1. Staropazovačko jedinstvo savladalo je na svom terenu ekipu Radničkog iz Zrenjanina sa 4:1, dok je Podunavac iz Belegiša svoju trećeligašku sezonu otvorio gostovanjem u Novom Sadu protiv ekipe Kabela, a utakmica je završena bez golova. U Vojvođanskoj ligi grupa Jug Radnički je u subotu u Novoj Pazovi poražen od Sloge iz Temerina sa 0:1, a Dunav je u Starim Banovcima pobedio Radnički iz Šida 2:1. U Sremskoj ligi Jadran iz Golubinaca je u Vognju savladao Slogu sa 0:4, dok je Sremac iz Vojke u Kuzminu poražen od ekipe Graničara sa 3:1. Ženska odbojkaška juniorska reprezentacija Srbije osvojila je zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu u Rumuniji, pošto je juče u finalu savladala Tursku sa 3:0 nakon 68 minuta igre. Srbija je do zlata stigla sa 4 maksimalne pobede bez izgubljenog seta. Za reprezentaciju igra Jovana Zelenović, odbojkašica jedinstva iz Stare Pazove, koja je upisala 15 poena i koja je proglašena za najboljeg korektora Balkanskog prvenstva. Pored nje dve odbojkašice omladinca iz Novih Banovaca, Una Vajagić i Iva Šućurović, dodale su 10, odnosno 7 poena. Dušan Lajović je preskočio prvu prepreku u kvalifikacijama u Cincinnatiju. Savladao je Stefana Kozlova, Amerikanca ukrajinskog porekla rođenog u Skoplju, sa 6-3-7-5. Duci je nakon toga sinoć poražen u poslednjoj rundi Mastersa od Italijana Musetija sa 6-4-6-4. Mladom Italijanu je za plasman trebalo sat i 38 minuta igre. Lajović je dobro ušao u meč i prvi došao do brejka u prvom setu, ali je Museti, koji je trenutno 33. igrač na listi, uspeo da se vrati u meč i preokrene rezultat da bi potom meč vodio do sigurne pobede i plasmana u glavni žreb turnira. Vreme sutra promenljivo oblačno na severu sa dužim sunčanim intervalima, a u ostalim krajevima zemlje mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna do 33 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.